Ovih dana svi u Srbiji sa strepnjom iščekuju odluku po tužbi Bosne i Hercegovine protiv naše zemlje za ratne zločine i genocid. To je možda prilika da se podsjetimo o tome kako je nastao genocid, taj pojam, i kako se razvijalo shvatanje toga šta je genocid. Genocid kao pojam je nastao 1944. godine i stvaranje tog pojma je izazvano holokaustom jevrejskog naroda. Taj narod koji ima veliku ulogu u životu Beograda i mnogih drugih naših gradova, pogotovo u prištinskim krajevima, je faktički uništen u holokaustu i taj postupak prema Jevrejima je postao paradigma genocida. Problem sa upotrebom i zloupotrebom pojma genocid je u tome što se njegovo značenje stalno širi. Znači, često se koristi za razaranje jednog sela reč genocid i za bilo koji ratni zločin. U početku se smatralo da je genocid akcija koja je unapred smišljena i planirana i koja se odnosi na celokupno stanovništvo, neke, na primjer, etničke ili verske grupe. Međutim, oni koji bi da prošire značenje pojma genocid tvrde da čak ni u slučaju holokausta nije od početka postojalo to takozvano konačno rešenje, da je u slučaju holokausta isprobano više scenarija, pa je na kraju sprovedeno to strašno konačno rešenje, znači potpuno uništenje evropskog jevrejstva. Kada se iz značenja ukloni to ograničenje da genocid mora da bude unapred planiran, onda stvarno dolazimo do toga da njegova upotreba postaje politička i da se skoro svaki ratni zločin može nazvati genocidom. Po mom mišljenju, to je jedna opasna tendencija koja sa jedne strane umanjuje strahotu jevrejskih žrtava, na primjer, u Drugom svjetskom ratu ili jermenskih žrtava u Prvom svjetskom ratu, a s druge strane otvara mogućnost za bezgranične političke manipulacije. Antisrpska propaganda je suviše lako i brzo poistovetila zločine u ratu Bosne i Hercegovine i logor u Bosni i Hercegovini sa holokaustom i sa nacističkim logorima. Zato su brzo reagovali Jevreji. Ako bi se svaki ratni zločin nazvao genocidom i uporedio sa Auschwitzom, onda bi se time ta jedinstvena tragika tog strašnog događaja relativizovala. Tako da možemo da se pitamo, nije li to olako nazivanje srpskih logora koncentracionim i poređenje sa Auschwitzom, nije li to podsvesno, pogotovo u nemačkoj štampi, bila želja da se relativizuje holokaust i da se umanji jedinstvenost tog jedinstvenog istorijskog zločina.